Ispeci Načkog doma zdravlja poseban akcenat stavljaju na to da sada raspolažu digitalnim mamografom koji će omogućiti da sve žene bez lista čekanja urade pregled u Pećincima bez potrebe da odlaze u druge ustanove. Navode i da je mamograf najvažniji za otkrivanje raka dojke jer može na vreme da detektuje sve promene i da će to u mnogome poboljšati prevenciju zdravlja žena. Sa novom opremom kvalitet usluga naravno biće bolji. Ali moram da naglasim da mi mamograf nismo imali i da je to nešto novo. Znači, mamografski pregledi će se obavljati kod nas u domu zdravlja, tako da će biti dostupni ženama naše opštine, neće se morati zakazivati, čekati u drugim ustanovama. Radit će se preventivni pregledi, znači screening mamografija, radit će se klinička mamografija kod žena koje već imaju simptome, koje su bolesne, to je neophodan pregled u toku samog lečenja, tako da će naše žene, ja mislim, biti zadovoljne. Lokalna samouprava Pećinci je u saradnji sa drugim nivoima vlasti uspela da obnovi i osavremeni rad radiološkog odeljenja koje sada ima sve uslove za kvalitetan rad, rekao je predsjednik opštine Siniša Đokić. Evo ovdje smo danas u Domu zdravlja u Pećincima i vidite i sami da ovaj mamograf, rengen, ultrazvučni aparati, kao što su sami lekari rekli, je nešto što je veliko za opštinu Pećinci, za naše građane, gde nećemo morati da čekamo preventivne preglede, gde ćemo svakodnevno imati preglede, tako da jedna velika stvar za same građane i za budućnost naših građana i naših domaćina. Đokić navodi da će opština Pećinci nastaviti da ulaže napore i da učestvuje na konkursima Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo da bi i druga odeljenja doma zdravlja dobila najsavremeniju opremu i da bi svi građani ove opštine imali kvalitetnu zdravstvenu zaštitu.